Dragi moji plesači, danas učimo koreografiju Chicken Truck. Chicken Truck ima stranu A i stranu B. Strana A ima 64 koraka, strana B ima 32 koraka. Krećemo sa stranom A. Shuffle step sa desnom nogom. Shuffle step, rock step, rock, stop sa desnom, rock back sa lijevom, rock, stop sa desnom, rock step opet sa desnom, rock, stop. I to su naših prvih 8 koraka. 7, 8, 5 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Druga sekcija, idemo jedan shuffle turn sa jednom polovinom. Shuffle turn, step turn, step turn, rock back sa lijevom, rock back jump, vraćamo se, lijeva i stavimo sa desnom. I to 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Treća sekcija, vodevil i još jedan vodevil i osmi kat je jedan sled, znači sa desnom rukom na lijevu petu. Ok, idemo samo to, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odavde krećemo jedan gripvan klasičan, znači otvaram, križam, otvaram, touch. Idemo jedan rolling line prema desnom, rolling line, stop. Ok, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop, 8. Znači, stigli smo na petu sekciju. Idemo toe, heel, toe, stop, kick, back, flip. Ok, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači i dalje težina ostaje na lijevoj nozi. Idemo dalje, šesta sekcija, ok. Dijagonal step sa desnom, dijagonal, stop back. Vraćamo se, opet dijagonalno, stop back. Okrećemo se na polovinu, idemo dijagonalno, opet prema desnom, stop back. I vraćamo se, stop back. 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nastavljamo sa 7. Idemo jedan dijagonal sa desnom, prema desnom, ali natrag. Stop up, vraćamo se, stop up, rock back jump, stop, stop. 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I zadnji, 8. Idemo još jedan rock back jump, rock back, stop, stop, open, toe, open, heel, close, heel, close, toe. I samo do zadnjih, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, idemo sad ponoviti cijelu stranu A. 7 i 8. Shuffle step, rock, stop, back, step, rock, stop. Shuffle turn, step, turn, rock, back, step, stop. Vodevil, sled, very fine. Rolling line, step, toe, heel, toe, step, kick, step, flip, step, diagonal step, back, stop, diagonal step, back, stop, diagonal step, rock, back, stop, rock, back, stop, stop, toe, heel, toe. Ok. Idemo i drugi zid, koreografija na 2 zida. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6,
5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7. Ok, strana B. Strana B ima 32 koraka. Znači, idemo jedan out jump, idemo u in i flip sa lijevom, out, flip sa desnom, rock, step, stop. I ponavljamo samo to, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To se ponavlja još jednom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I to je druga osmica. I opet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Treća osmica. I zadnja osmica. I još jedan rock back. Rock back. Stop, stop, stop. Kill, kill, kill. I to je cijela strana B. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7. Plešemo do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 108. I tu ide restart.